Tehnički fakultet Mihajlo Pupin obeležio je 38 godina od osnivanja. Član je univerziteta u Novom Sadu, a ovom prilikom predstavljen je rad u toku 2012. godine, a prezentovani su i planovi za predstojeću 2013. godinu. Najuspešniji studenti dobili su nagrade, a dodeljene su i diplome diplomiranim studentima na svim nivoima studijskih programa ovog fakulteta. Mi smo ove godine dosta investirali u fakultet, rezultati su se napravili veliki, počeli smo jednu vrlo značajnu kampanju u procesu opšte obrazovanja na univerzitetu, a to je saradnja sa privredom. Taj deo saradnje sa privredom, ali ne samo u smislu ekspertske saradnje članova kolektiva, već uključivanje studenata tokom studija u rad privrednih subjekata ovde u regionu. Mislimo iz toga da treba da proizađe značajno povećanje zapošljavanja studenata sa Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin i kao možda što ste pratili u nacionalnim medijima, naš fakultet je jedan od fakulteta, a na univerzitetu u Novom Sadu je prvi, po broju smanjenja prisustva studenata na tržištu, na berzi tržišta rada. Ovim primerima jasno su definisani rezultati saradnje sa privredom, a današnjoj svečanosti prisustvovao je i gradonačelnik grada Zrenjanina Ivan Bošnjak, koji je ovom prilikom istakao da će lokalna samouprava podržavati rad fakulteta i u narednom periodu. Ovo je ipak jedna protokolarna poseta, moje prisustvo ovde samim tim obezbeđuje jednu sigurnost i fakultetu da će u lokalnoj samoupravi imati dobrog kako partnera, tako i saradnika, da njihovi projekti mogu da se oslone na grad, kako u međunarodnoj saradnji, tako i u saradnji sa lokalnom privredom i naravno svi oni kapaciteti vezani za znanje i nauku koje fakultet ima i ugled kojim se i mi ponosimo, jednostavno zaslužuje svoje priznanje i od strane lokalnih vlasti. Dalji planovi fakulteta su da čitava kampanja i rad u narednom periodu bude usmeren ka pomoći studentima koji studiraju na ovom fakultetu, da nakon završenih studija odmah stupe u radni odnos gde će dalje predstavljati i primenjivati steknuto znanje.